Takmičari plivačkog kluba Spartak osvojili su ukupno 13 medalja, 3 zlatne, 4 srebrne i 6 bronzanih na letnjem prvenstvu Srbije, koje je održano u Beogradu. U konkurenciji blizu 350 plivači i plivačice iz 45 domaćih klubova, plivački klub Spartak, čija ekipa je uglavnom bila sastavljena od juniora, u ukupnom plasmanu zauzeo je odlično 6. mesto. U konkurenciji seniora za Spartak su nastupili samo Jovana Đurić i Andrej Barna, a trener je bio Bojan Race. Novom takmičenju posebno se istakla Jovana Đurić, koja je bila najveća zvezda ovog nadmetanja u ženskoj konkurenciji. Ova perspektivna plivačica okitila se sa 3 zlatna odličija u apsolutnoj kategoriji u disciplinama 400, 800 i 1500 metara kraul, a u ovoj posljednjoj disciplini Jovana Đurić je postavila novi državni rekord, pa je time i proglašena za najuspešniju plivačicu ovogodišnjeg letnjeg prvenstva Srbije. Njen klubski kolega Andrej Barno osvojio je 2 srebrne medalje u disciplinama 50 metara kraul i 50 metara leđno, dok mu je bronza pripala na 100 metara kraul i 50 metara delfin. Od plivača Spartaka 2 srebrne medalje i 1 bronzana pripale su još i Adrielu Hajagošu kao ulaznom junioru. Marta Megađa je također kao ulazna juniorka izborila 2 bronze, dok je junioru Vukašinu Vukaniću pripalo bronzano odličje u disciplini 200 metara leđno. Istovremeno, plivači Spartaka doneli su još 8 medalje, od kojih su 3 zlatne, 4 srebrne i 1 bronzana sa 21. međunarodnog mitinga Delfin Cup 2017. čiji domaćin je uz učešće 300 takmičara iz 27 klubova iz 6 zemalja bila ADA.